Zbog velikog interesovanja građana i sutra od 8 do 17 časova u prostorijama Doma zdravlja biće organizovani preventivni pregledi za sve građane koji će moći da obave dermatološki pregled mladeža i tumor markere. I ovog puta akcenat je na deci, pa će za populaciju predškolskog i školskog uzrasta biti organizovani preventivni sistematski pregledi. Održana četvrta kosidba na stolu na kojoj učestvovalo 10 takmičara, prvo i drugo mesto sa jednakim brojem bodova osvojili su Milan Siminjesković i Miodrag Martinović iz Lota, dok je treće plasirani Nenad Joksimović iz Gornjeva. Borska etnogrupa Đurđeva kod početka godine osvojila je na državnim i međunarodnim takmičenjima značajna priznanja. Tim povodom posetio ih je gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić, koji je istakao da je Đurđevak ostvario uspeh kakav nije zabeležen u Boru i da su dokazali da i u očuvanju etnomuzike naš grad ima čime da se ponosi. U okviru meseca zaštite životne sredine i bezbednosti, sektor ekologije u kompaniji Srbija Zijin Koper priredio je izložbu fotografija Zeleni horizonti, umetnost održivog rudarstva u Srbija Zijin Koper. Izložbenu postavku na otvorenom ispred Narodne biblioteke Borani mogu videti do 6. augusta. U nedelju sunčano, jutarnja temperatura od 8 do 16, maksimalna dnevno 28 do 32 stepena. Zbog velikog interesovanja građana, Ministarstvo zdravlja nastavlja akciju besplatnih preventivnih pregleda koju sprovodi u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije. Zato će i sutra od 8 do 17 časova u prostorijama Doma zdravlja biti organizovani preventivni pregledi za sve građane, što znači da i oni bez zdravstvenog osiguranja mogu bez zakazivanja da obave dermatološki pregled mladeža i tumor markere. Građani će moći da izmere i krvni pritisak, urade ultrazvučni pregled abdomena, provere nivo šećera u krvi kao i da urade krvnu sliku. I ovog puta akcenat je na deci, pa će za populaciju predškolskog i školskog uzrasta biti organizovani preventivni sistematski pregledi. Dermokozmetički brend La Roche-Posay u saradnji sa Udruženjem dermatovenerologa Srbije organizovao je besplatne preglede mladeža na 13 lokacija širom zemlje. Pod sloganom Save Your Skin pregledi su održani i u Boru i Kladovu, u kojima je 586 pacijenata iskoristilo priliku da pregleda svoje mladeže. Među njima je detektovano 27 sumnjivih mladeža, dok su dermatolozi pacijentima dali preporuke za dalje lečenje. Dermatolozi upozoravaju da se broj obolelih od raka kože neprestano povećava. Ako se otkrije u ranim fazama, u 99% slučajeva je izlečiv. Zahvaljujući dobroj organizaciji i lepom vremenu, uspešno je održana četvrta kosidba na stolu, manifestacija koja neguje i promoviše tradicionalni način košenja livadske trave ručnom kosom. Evo nas i ove godine četvrti put na istom mestu i da i ove godine tradicionalnu manifestaciju obeležemo na što je mogući bolje način. Učesnika ima, volja je jaka i vremena se poslužilo, tako da zaista zahvaljujem se svim organizatorima i učesnicima manifestacije na uloženom trudu i zalaganju da ovo protekne u što boljem raspoloženju i u takmičarskom duhu. Moram da naglasim i zalaganje turističke organizacije koja je nosioc ove manifestacije. Naravno, grad Bor je taj koji je uvek podržavao ove manifestacije i davao logističku podršku za sve to, a ove godine pogotovo je značajno što smo pomerili manifestaciju malo u junu mesecu, vidi se trava je zelena i raspoloženje je drugačije, vrućine nisu velike i očekujem da najbolji pobedi. Grad Bor, na ovom od najpopularnijih turističkih lokaliteta, ove godine organizuje manifestaciju Kosidba na stolu. Kosidba je izuzetno značajna kada je u pitanju oblast turizma i što se tiče same organizacije, izuzetno smo zadovoljni. Zadovoljni smo pre svega zato što je ove godine primećena veća posećenost ovih gledalaca, a što se tiče broja prijavljenih, tu je negde desetak kao i prošle godine. Posebno nas raduje što imamo dvoje mladih, vičnih i što je sa nama danas jedna devojka koja se nadmeće u košenju. Među prijavljenim takmičarima ima nekoliko novih, ali je većina učestvovala i ranijih godina, pa su odlučili da ovoga puta nadmeše prošlogodišnji rezultat. Super, ovo je baš lepo što se ovo tako organizuje svake godine. Učestvovao sam i prošle godine i pretprošle, a evo i ove sad, pa ćemo videti ko je bolji. Nadam se da to je to. Kažite nam, da li i inače kosite na ovaj tradicionalni način u vašem domaćinstvu? Pa kosim, ali ne toliko baš, šta ja znam, standardno, ali onako po nešto, da ne može traktor.
tako kroš livar i tako to. Iako su se svi potrudili da otkos bude dovoljno širok, a kvalitet košenja i brzina što bolje, najviše uspeha imali su Milan Siminjesković i Miodrag Martinović iz Lota sa jednakim brojem bodova, dok je treće plasirani Nenad Joksimović iz Gornjana. Grad Bor je i ove godine obezbedio nagrade za najbolje takmičare, motorni trimer, električnu kosačicu i ručnu kosu sa kosištem. Etnogrupa Đurđevak, koja radi u okviru etnoradionice Centra za kulturu, osvojila je na državnim i međunarodnim takmičenjima ove godine značajna priznanja. Na međunarodnom festivalu Donin muzika, koji je održan u Kragujevcu i Beogradu, osvojile su dva laureata i prva mesta u svim kategorijama, a nakon toga prvo mesto osvojile su i na republičkom takmičenju u tradicionalnom pevanju u Zemunu. Moj draga, ne pokri kuću ciglom, nemoj slamom svadit ćeš se sa mnom. Njih je posjetio gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić, koji im je čestitao na rezultatima postignutim i za etnu grupu i za grad Bor. Definitivno grad Bor ima bisere. Biser su ova deca i ovi ljudi. Biser je Tamara koja vodi ovu etnu radionicu, koja nam je dala zadatak da iz godine u godinu više vodimo računa o Centru za kulturu, o kulturi i tradiciji grada Bora i ovog našeg prostora, ali i naše države Srbije. Velika je čast kada ste među mladim ljudima koji znaju i razumeju šta je to kultura jednog naroda, šta je to kultura jednih prostora, šta je to kultura jedne države, i definitivno Srbija i mi ovdje u Boru imamo budućnost. Budućnost u kojoj ćemo, koju ostavljamo nekim mlađim generacijama da više vode računa o svom gradu, ali i o svima nama. I moram reći da ćemo već ove godine kao grad obezbediti dodatna finansijska sredstva za rad Centra za kulturu i za sve ono što predstavlja kulturnu baštinu ovog našeg kraja. Ovu borsku etnogrupu čini 8 devojaka uzrasta od 14 do 19 godina, koje vodi profesor muzičkog Tamara Glišić, a načinom na koji su otpevale etno pesme osvojile su publiku i održale koncert u Češkom domu i revijalni koncert u školi Lazar Savatić. Od 2014. godine radim sa njima, dobro, menile su se devojke, znači bile su, neke su otišle, neke su došle. Cilj je da očuvamo našu narodnu tradiciju. Znači, mi smo krenuli od Timočke krajine, pa smo krenuli posle i sa Bosnom i sa pesmama, čak i iz Like, čak i grčke pesme i bugarske pesme. Znači, gledamo da negujemo sve. Znači, vremeno su devojke stasale da urade razne pesme iz raznih krajeva i razne tehnike pevanja su naučile, tako da su stvarno došle do jednog profesionalnog nivoa velikim radom. I šta je najbitnije, ljubav i rad, bez toga ništa. Priznanjima koje je dobila etno grupa Đurđevak dokazala je da i u očuvanju etno muzike Bor ima čime da se ponosi, a s obzirom na njihove godine, nagrade ih tek očekuju. U okviru meseca zaštite životne sredine i bezbednosti, sektor ekologije u kompaniji Srbije Zijin Koper priredio je izložbu fotografija Zeleni horizonti, umetnost održivog rudarstva u Srbije Zijin Koper. Na otvaranju izložbe predstavljeni su značajni ekološki projekti u Boru i Majdanpeku, čiji su rezultati prikazani na 24 fotografija sa 12 lokacija koje su sanirane, rekultivisane, ozelenjene i pošumljene, te slikane pre i posle, pa se razlike mogu vrlo lako uočiti. Ekološka slika je znatno promenjena na bolje, a zelenilo prekriva stotine hektara devastiranih površina. U junu obeležavamo mesec zaštite životne sredine i bezbednosti u našoj kompaniji, a ova izložba prikazuje rezultate našeg rada. Za 5 godina kompanija je rekultivisala oko 320 hektara devastiranih površina u Boru i Majdanpeku i posadila 700.000 sadnica. Ozelenjene su i kosine odlagališta Kopovske raskrivke, poboljšena ekološka slika i unapređena ekologija u rudniku. Rezultati ozelenjavanja mogu se videti i na Velikom planiru. Trenutno je površina ozelenjavanja veća od 350.000 kvadratnih metara. Kompanija će nastaviti da rekultiviše ovu površinu, jer je naš cilj da napravimo zeleni rudnik i visokotehnološko zeleno rudarstvo. Izložbenu postavku na otvorenom ispred Narodne biblioteke Borani mogu da vide do 6. avgusta. Thank you.
Srbiji će u nedelju jutro biti vedro. U dolinama i kotlinama južne i zapadne Srbije i maglovito. Tokom dana očekuje se sunčano i još malo toplije. Posle podne u zapadnim i jugozapadnim, a tokom večeri i u severnim i centralnim predelima očekuje se jači razvoj konvektivne oblačnosti uz pojavu lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Vazdušni pritisak biće oko normale. Vetar slab promenljivog smera. Jutarnja temperatura od 8 do 16 stepeni, maksimalna dnevna od 28 do 32 stepena. U Boru u nedelju sunčano, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 28 stepeni. Zbog velikog interesovanja građana i sutra od 8 do 17 časova u prostorijama Doma zdravlja biće organizovani preventivni pregledi za sve građane koji će moći da obave dermatološki pregled mladeža i tumor markere. I ovog puta akcenat je na deci, pa će za populaciju predškolskog i školskog uzrasta biti organizovani preventivni sistematski pregledi. Održana četvrta kosidba na stolu na kojoj učestvovalo 10 takmičara, prvo i drugo mesto sa jednakim brojem bodova osvojili su Milan Siminjesković i Miodrag Martinović iz Lota, dok je treće plasirani Nenad Joksimović iz Gornjana. Borska etno grupa Đurđevak od početka godine osvojila je na državnim i međunarodnim takmičenjima značajna priznanja. Tim povodom posetio ih je gradonačelnik Bora Aleksandar Milikić, koji je istakao da je Đurđevak ostvario uspeh kakav nije zabeležen u Boru i da su dokazali da i u očuvanju etno muzike naš grad ima čime da se ponosi. U okviru meseca zaštite životne sredine i bezbednosti, sektor ekologije u kompaniji Srbija Zijin Koper priredio je izložbu fotografija Zeleni horizonti, umetnost održivog rudarstva u Srbija Zijin Koper. Izložbenu postavku na otvorenom ispred Narodne biblioteke Borani mogu videti do 6. augusta. U nedelju sunčano, jutarnja temperatura od 8 do 16, maksimalna dnevno 28 do 32 stepena.